Dobro došli, Jasmin na YouTube i danas nalazimo CES show, CES sajam, Consumer Electronic Show 2026. I sad smo ovdje ispred BMW-a. Imaju na ponudu ovaj novi iX3 50 od 2026. 27. godine. Pa ćemo otići sad provodati gdje će imaju. Gledate Jasmin na YouTube. Evo, unišli smo BMW. Ovo je taj novi iX3. Ima ovo novi naprijed, najnovija što stavila iX3. Ovo je 2026. Ovo je evropski model. Ovako je pozadi. iX3 50. Gore ovamo je neki BMW. Ima lijepe felge. Kako su felge na ovim dobro i oni su dobro. iX3. I ovo je evropski model, nije američki model. A u Evropi treba da ima na žuta sjekla, u Americi to nije baš tako važno. Ovo je njihova baterija, što je u ovim autima, u BMW-u. volti, puni 30% brže od zadnjegodišnjeg modela i 30% više efficiency, može da prijeđe više 30%. Električni motor na zadnjoj akseli, sve je elektronični, ovo je 5. generacija. Ne znam što mi znači ovaj Synchronous, ali ja mislim to navodi strane vuče na zadnjoj. Iz ungarske baterija pravu Mađari. Ovo ste baterije, ovo je 6. generacija. Ovo je neki motor na gas, na plin. I front axle. To je taj motor što vuče naprijed. Aha, ovo je pozadi, ovo je naprijed, ovo je kad 4x4. On to zove na X-Drive. To je ta 6. generacija. Ovo će imati majstor dosta posla kod nas pogotovo, pa ćemo vidjeti. Ovo je naprijed i ovo pozadi. Što ima još? Ja volim da vidim kako izgleda unutra. Ovo je Kobayagi M-Series X3. Ovdje neki čovjek sjeo. Imate naprijed tamo su one kazalke. Hoće li ovaj kupiti? Ovakve s njim ručke izlazu. Ima i touchscreen. Izgleda da je 20 inči. Ovaj je zasijao, ne da nam. Dobro, nije problem.
Možda ćemo moći ovdje sjesti u ovaj. Je komodno. I ovo je X-Drive isto. Da uniđemo i vidimo kako je. Evo vidite kako je ovdje. Ovo je za prozor da idu gore dolo. Ondje vam goro brzina, parking, jer se ode. Ja malo trebamo povući. To je da je 27 inči. I ovdje ima sredini da otvorite, da stavite stvari. To je to model, dobar evropski model. Pozadi ima dovoljno mjesta. Is it okay to open the trunk? Yes, sir. Da otvorimo pozadi, vidimo kako izgleda pozadi. Otvara se sam, ima i kamera pozadi. Najveće pitanje je ima li ovaj BMW rezervnu. Nema rezervne. There's no spare tire? Where is the expert? Let me get That's okay, no problem. Ovo se ugasi za gume, zatvori se samo. I to je to BMW ovdje na CES-u. Mislim ima neki još modela vamo. Vidimo preko zida. Nema, to je to. Šaju vama slikavaju. I'm waiting for the rain to get under. To je to kako izgleda unutra. I to je to, ja sam kanal, ja sam na YouTube i ovo je BMW na CES-u 2026.